došli u još jednu epizodu Outlasta, a ovo je već... šesta epizoda. Čekaj, da ti vratiš. Ja moram da se vratim u igru, dosta često. Nurse! I'm gonna need some help getting clean. Stop it on the Dutch TV. Dutch TV, to your zone. Epizodi, subscribe, lajkujte, šerite. A dobro, onda, idemo dalje. To nije pomoglo. Ej! Dobro, tamo ništa, Erik, jesi živ, jesi živ! Radi budem. Evo vidim sa tvoje strane. Dobro. Dobro. Šta da ovde? Okej, pa šta da ovo i bada sam. Found Scrabble Pencil. This god is real for ghosts. Will it? Feel it.
Ali zašto uvijek tako? Dobro, ja ljudi čitam. Dobro, onda ćemo ovdje zašli u epizodu. I vas u sljedećoj epizodi Outlasta. Subscribe, like, share it i ćao!